Novi Pazar i Bursa izvanično su bratski gradovi. Protokol o bratimljenju potpisali su gradonačelnici Alimur Aktaš i Nihat Biševac. Potpis na protokol o bratskim odnosima stavili su i narodni poslanik dr. Muamer Bačevac i poslanik u Narodnoj skupštini Republike Turske Mustafa Ezgin. Potpisivanjem protokola o bratimljenju Novog Pazara i Burse potvrđuju se i do sada čvrsti bratski i prijateljski odnosi sa turskim narodom. Bratski gradovi će uspostaviti intenzivnu ekonomsku, trgovinsku, turističku te saradnju na polju zdravstva, obrazovanja i kulture. Realizacija konkretnih projekata, ali i veliki značaj koje će ovo bratimljenje imati za građane Novog Pazara, kompletnog Sandžaka, ali i građana Republike Srbije i Republike Turske, samo su neki od ciljeva danas potpisanog protokola o bratimljenju. Ovde su prisustvovali i protokol potpisali gradonačelnik Burse, zatim gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, koji i predvodi delegaciju iz Sandžaka, u kojoj je još i narodni poslanik Sandžačke demokratske partije Muamer Bačevac, zatim predstavnici sandžačkih opština Tutina i Prijepolja, a u delegaciji su i predstavnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Čitavom događaju prisustvovali su i predstavnici Velike narodne skupštine Republike Turske, takođe i predstavnici udruženja Bosna Sandžak. Potpisivanju ovog važnog protokola prethodio je prijem i sastanak sa najvišim zvaničnicima Burse. Goste iz Sandžaka u svečanoj dvorani primio je gradonačelnik Burse Alinur Aktaš. Nakon srdačne dobrodošlice on je kazao da mu predstavlja izuzetno zadovoljstvo da ugosti prijatelje iz Sandžaka. Zahvalio je poslanicima Skupštine Republike Turske koji su, između ostalih, posredovali da dođe do potpisivanja protokola o bratimljenju, kao i predsjedništvu Derneka Bosna Sandžak u Bursi te počasnom konzulu Republike Srbije Zarifu Alpu. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac zahvalio je na gostoprimstvu i naglasio da je protokol o bratimljenju rezultat višegodišnje dobre saradnje i zahvalio svima koji su učestvovali u realizaciji te inicijative. Nakon sastanka potpisan je protokol o bratimljenju. Protokol su potpisali gradonačelnik Burse Alinur Aktaš i gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac. Potpis na protokol o bratskim odnosima stavili su i narodni poslanik dr. Muamer Bačevac i poslanik u Narodnoj skupštini Republike Turske Mustafa Ezgin. Abi iki tane adamın arasında kaldım resmen ya. Neka nam je hajirli i srećan ovaj današnji bratski dogovor. Svakako, mi smo imali jake bratske i prijateljske odnose još od ranije, ali smo želeli da konkretizujemo i da to bude na nivou potpisanog protokola o bratimljenju koji će biti temelj da što brže i više jačamo naše postojeće odnose. Odnosi između naše dve zemlje, Republike Turske i Republike Srbije, na nivou predsjedništva su jake, predsjednici su dobri prijatelji i imaju izuzetnu saradnju. Saradnja dveju država ide uzlaznom putanjom i mi želimo da održimo taj napredak i na nivou lokalnih samouprava. Nadam se da ćemo raditi na konkretnim projektima koji će biti od koristi za oba grada, ali i za građane Republike Turske i Srbije. Želim još jednom zahvaliti našim poslanicima koji rade na jačanju naših odnosa i koji su doprinijeli potpisivanju ovog protokola i svim članovima delegacije koji učestvuju danas i učestvovali su u procesu razvijanja našeg prijateljstva i bratimljenja. Pa sigurno da naše potpisivanje sporazuma o bratimljenju između grada Bursa i Novog Pazara ima veliki značaj za grad Novi Pazar i građane Novog Pazara i građane Srbije. Ovo je rezultat jedne dobre saradnje u prethodnom periodu koju smo imali sa gradom Bursom, sa gradonačelnikom Alinurom Aktašom, sa predstavnicima u parlamentu Republike Turske, doktorom poslanikom Mustafom Ezginom i gospodinom poslanikom Refikom. Tu je sigurno doprinula i saradnja dobra današnjem potpisivanju i počasni konzul Zafir Alep, koji je počasni konzul Republike Srbije u Turskoj, ovde u Bursi, udruženje Bosna Sandžak, gospodin Jusuf Ljajić
i svima onima koji su doprineli u ovom prethodnom periodu stvaranja što bolje odnosa, ja kažem, između grada Novog Pazara i grada Bursa, tako da smo danas ozvaničili ovu bratsku saradnju i sigurno se će u narednom periodu nastaviti još bolje da se razvija, a sigurno da su u ovome doprineli sve bolji odnosi koji su na istorijskom nivou između dve zemlje, između Republike Turske i Republike Srbije, između dva predsednika Erdoana i Vučića. I nas to raduje da su time i sve bolje odnosi između Republike Turske i Sandžaka i Novog Pazara i siguran sam da će od ove saradnje imati svi građani koristi u buduće, što je cilj svi nas da radimo dobrobit građana i Republike Turske i Republike Srbije, a Bošnjaci koji žive u Republici Turskoj, koji su poreklom iz Sandžaka i Srbije, i Bošnjaci koji žive u Srbiji upravo su taj most saradnje između dve zemlje i sigurno će tamo biti sve čvršće. Nas raduje ovako ova dobra saradnja i želim ovom prilikom da se zahvalim na gostoprimstvu koju nam svaki put kada dođu ukazuju i na pomoći koju pružaju građanima Novog Pazara. Podsjetimo, inicijativa o bratimljenju dva grada potekla je prošle godine nakon posete delegacije Burse Novom Pazaru. Skupština Novog Pazara odluku o bratimljenju sa ovim turskim gradom usvojila je u junu. Bursa je još jedan grad u Republici Turskoj sa kojim će Novi Pazar uspostaviti intenzivnu ekonomsku, trgovinsku, turističku te saradnju na polju zdravstva, obrazovanja i kulture. Bursa je nakon Istanbula višemilionski najrazvijeniji grad u Turskoj u kojem žive uspešni privrednici poreklom iz Sandžaka. Za Dnevnik iz Burse, Senada Kalić.